واعلموا أنه يقول استعيذ بالله وعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا صدق الله العلي الكبير. Hvala svevišnjem Allahu dželešanuhu, gospodaru svih svjetova, vladaru dana sudnjeg. Salavat i selam donosimo na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, njegove uzorite ashabe. Allahovu milost i oprost molimo za sve vjernike i vjernice do dana sudnjeg. Amin. Draga braćo u dini islamu, Mubarak je džumanski dan, Jeumul Mezid, dan kad je svako dobro uvećano, kad svako dobro učinjeno mnogo više vrijedi, kad se naši salavati predočavaju poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kad meleki kažu taj i taj Allahov poslaniče ti je poslao selam, a Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem je bilo dato da to zna, pa je rekao u vjerodostojnom hadisu: min ašeddin nasi li hubben nasun yakununa ba'di yawaddu ahaduhum law ra'ani bi malihi wa ahlihi. Kaže, od ljudi koji me najviše vole su ljudi koji će doći nakon mene. Pojedinac od njih će željeti da me vidi, makar dao svoju familiju i svoj metak. I zbog te ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i zbog te njegove obaviještenosti o našoj ljubavi prema njemu, ovaj Mubarek dan koristimo da donesemo što više salavata na njega sallallahu alejhi ve sellem. Ali da naša ljubav prema njemu ne završi na riječima, slijedimo ga u njegovim djelima. Možda mnogo više govori, mnogo više kaže i mnogo više vrijedi jedan urađeni sunnet, jedna praksa poslanika sallallahu alejhi ve sellem nego stotine prenešenih riječi od sunneta. I pokazujmo svoju ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem slijedeći njega. Allah uzvišeni u ajetu koji govori o porodičnim odnosima. I tu ima i slaganja i neslaganja, i razumijevanja, nerazumijevanja, i pogrešnog razumijevanja, i praštanja, i osvete, svega ima. I to je prirodno, to je priroda ljudskih odnosa. Kakva je jedna porodica, takvo je društvo, džemat, država, takav je svijet. Svijet je porodica. I Allah dželešanuhu kaže: وَعَسَا أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا. Taj ajet završava riječima: vi možda nešto vam je mrsko. وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا. A u tome je Allah dao veliko dobro. Nešto ti ne godi u porodici, nešto nekako nije sad pitanje halala i harama, prosto neka frekvencija odnosa, razumijevanje i tako dalje, nekad ne stoji na mjestu. Kako su rekli neki analitičari, kaže, brak ili porodica je tvoja spremnost da se odrekneš polovine svojih prava i da dupliraš svoje dužnosti. Da se odrekneš polovine svojih prava i da dupliraš svoje obaveze, svoje dužnosti. Ali to ne važi samo za porodicu i porodični život. To važi za život u cjelini. Možda, kako kaže Allah dželešanu, u nečemu što nam je mrsko, teško nam pada, možda je u tome Allah dao veliko dobro. Možda je to nešto test. I naše je samo da razmislimo da neka tegoba, ako nije u haramu, ako nije nešto što je Allah zabranio, hoćemo li da predamo prazan list i da se predamo, ili ćemo da pokušamo taj test da položimo, da kažemo strpit ću se iako mi nije prijatno, izdržat ću iako nije prijatno. Jer obično u onome što nam je neprijatno, u tome nam Allah dželešanu da veliko dobro. Dakle, i džennet i džennetske zasluge su s one strane komfora, luksuza, prijatnosti, ugodnosti i tako dalje. Da nas niko ne zavarava da kad dođemo u džamiju odemo, od toga trenutka počinje život uživanja. Ne, počinju testovi, počinje pitanje, počinje da li ovo što smo došli ovdje, da li zaista vrijedi.
A vjernik musliman koji obožava Allaha dželešanuhu svjestan je dvije stvari. Prvo da je na istini, a drugo da istina može da opstane u jednom društvu, u porodici, pa šire samo uz pravednost. Allah kaže inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah voli pravedne. Pravedan makar i na svoju tegobu, na svoju neprijatnost, ali budi pravedan. Budi pravedan. Kaže se za čovjeka kog zovu peti pravedni halifa, Omer ibn Abdul Aziz, rahmetullahi alejhi. On je često pominjan i pominje se kao primjer pravednosti. A bio je halifa, bio vladar. Vladao. I to bila mnogo moćna muslimanska država u njegovo vrijeme. I dođe mu jedan čovjek iz Adna, čak Aden na dnu, na jugu Arabijskog poluostrva, veliki put prevali i dođe do njega. I kaže, vladaru pravovjernih, ja sam čuo da ti podstičeš ljude kojima je učinjena nepravda da ti dođu. Ja sam, kaže, došao. Požali mu se da je nešto od njegova imetka nepravedno oduzeto, da taj valija, namjesnik koji je tamo, to zanemaruje, nije važno i kaže, meni je ta nepravda me boljela i došao. Čuo sam, Omer ibn Abdul Aziz voli one koji dođu da traže pravdu. I kaže, ja sam ti došao. On napiše pismo svome valiji, kad ti dođe ovo pismo, taj slučaj tako i tako riješi, istraži slučaj i riješi. Ako je nepravda, ispravi nepravdu i selam. To je sve u pismu. Bez uvaženi trta vrta nekakvih 100 fraza na koncu ništa. Kaže, riješi nepravdu i selam. A onda kad krene taj čovjek zadovoljan s tim pismom, krene da se vraća, kaže, stani odakle, reče da si došao otud i otud, kaže, to je daleko, to je mnogo daleko. Pa mu računa, čim si došao, kamilom, koliko košta, vjerovatno je izmorena, koliko si noći konačio, koliko si hrane potrošio, koliko si odjeće potrošio, koliko se odjeće istrošilo na tebi. To je težak, dug put. Sračunao mu i 11 zlatnika, 11 zlatnih dinara. I kaže, dao mu, isplatio mu. Evo ti troškovi tvog dolaska i odlaska, što si došao da tražiš pravdu. A onda kaže, i o ovome što sam ti dao pričaj ljudima. Sad bi lovci na fotelje, na političku poziciju, na svašta nešto, oni bi rekli, vidiš, i on hoće promociju. Evo ti pare, a ti pričaj da sam ti ja dao. Ali Omer nije dao da to ode tako. Kaže, pričaj da si dobio novac, putne troškove što si došao, da svoj problem riješiš, da time ohrabriš svakoga ko ima nepravdu da dođe da traži nepravdu i da neće ga koštat troškovi traženja pravde, da ga to neće koštat. Ohrabri svakoga ko ima neku nepravdu. Kaže, imam za puta, Bog zna hoću li imat da se vratim, porodica će mi gladovati i tako dalje. Sad da se preselimo u sadašnje vrijeme, 21. vijek, demokratski svijet i Evropa na čijem tlu živimo i traženje pravde. Plati advokata, plati ovo, plati ono, traženje pravde te košta više nego pravda. I govoriš o zaostalom muslimanskom svijetu, o tom šerijetu koji kida ljudima ruke, a vidiš oni koji su živjeli šerijat sa kojom pravednošću su se odnosili, odnosno sa kojom posvećenošću su se odnosili pravdi. Da ako tražiš pravdu, evo ti troškove traženja pravde. To je islam. Kako na ovom nivou halife, svaki otac je halifa u svojoj kući i svaka majka je starateljka, paziteljka, glava kuće svoje djece i ona ih podiže i svako dijete opet je odgovorno za sve, za svaki zalogaj kojim je pohranjen u roditeljskoj kući i svi na taj način da gledamo u pravdu. Valija iz Horosana istom tom Omer ibn Abdul Azizu napisao, kaže,
Ovaj narod ovamo, da Bog sačuva, ne prinja mu ništa, neće. Jedino kaže, šta ih može popraviti, kaže, es-sejfu was-sautu. Kaže, može da ih popravi sablja i bič. Za ko je beznadežan, skini mu glavu, ko ovako ima nade, bičuj ga dok se ne popravi. Omer ibn Abdulaziz mu piše pismo, kaže, slagao si. Prva riječ, slagao si. Yuslihuhumul adlu wal haqqu. Taj narod će popraviti pravda i istina. Budi pravedan prema njima i podrži istinu s čije god strane je bila, da vidiš kako će narod da se popravi. Da vidiš kako će se ljudi popraviti. I kad smo pravedni u svojoj porodici, zadužujemo pravdom svakoga u svojoj porodici. Kad smo pravedni u svom društvu, u svom gradu, dužimo druge da nam pravdom vrate. I to je ono što Islam hoće. To je ono kakvog čovjeka Islam gradi. Pravednoga. A pravednoga Allah voli. Kad pomenu na početku salavate, na kraju da pomenem suru Kehf. Sura Kehf znači pećina. Učimo je petkom i ko je prouči petkom, Allah mu da svjetlo do sljedećeg petka. A to svjetlo će biti, i ako Bog da, i na sudnjem danu. Tu se pominje jedna grupa mladića koji su bili prave vjere u nevjerničkom društvu. Pobjegli iz takvog društva. I sklonili se u pećinu i Allah je uspavao 100 godina. Priča je čitava. Ali ono što je interesantno, sa njime je bio jedan pas. Ka'bul Ahbar, jedan od ashaba koji je bio od sljedbenika knjige, pa je znao tu predaju, jer se ta predaje pominje i u prijašnjim objavama. Kaže, kad su krenuli ka pećini, sreli na psa, naišli na psa jednog pastira. I taj pas oko njih se, ono što kažu, pripitomio se i oni ga ćerali. Treba da ostanemo u pećini. Šta će nam on? Kaže, Allah je dao da to pse to progovori i da kaže, nemojte me tjerati od sebe. Fa inni uhibbu ahbab Allah. Ja volim one koje Allah voli. Ja volim one koji su Allahu dragi. I bio je sa njima i iz te ljubavi životinje koja voli one koje Allah voli. Jer su bili jedini vjernici u tom kraju i u tom dobu. Kaže, pomenut je taj pas u Kur'anu. وَكَلْبُهُمْ بَاسِطٌ ذِرَاعَيْهِ بِالْوَصِيدِ. Njihov, kako se opisuje njihovo spavanje u pećini, kaže, a njihov pas beše tu, tako dalje. Dakle, u pravednosti budimo sa pravednima, sa onima koji su na istini, sa onima za koje znamo da su dobri i to dobro je zalog da ih Allah voli. Budimo uz one koje Allah dželle voli, da nas Allah dželle voli i pomene u društvu onih koje on uzvišeni voli. Molim Allaha dželle da nas uputi i vodi pravim putem. Posljednja je, odnosno prva je džuma u mjesecu i podsjećam na običaj ovoga džemata da izdvojimo od svoga imetka, da damo na Sergiju, da pomognemo rad ovoga džemata, da budemo odgovorni sami za sebe, za svoj džemat i da nam to bude opet ono što će nas dočekati na sudnjem danu. Tamo ćemo imati samo ono što smo za ahiret odavde poslali, žrtvovali i dali. Molim Allaha dželle da nam otvori pute koji vode njemu, da nas Allah dželle u džennetu sastavi pravom putu uputi. Amin. Ela inna ahsanal